Čajenji, a samo osmatra I pivo tako. Koliko je dugo ovo staza? 10 metara. 100 metara. To je to. Osam vožnji u ovakoj kategoriji. Gradinčić Rasim sa Šargom I Cvjetanom vozi prvi. Ahmetović Ermin, Putani Sivac, druga vožnja, Meho I Hako Macko I Kosan treći. Četvrti, Edo Jado, peti, Aldin I Cune, šesti Jabule I Vahidin, sedmi Suvalić Nezir, osmi Belmin Klepić. Sudije, jeste spremni? Omeragić, Muhamed I Milić Osman, danas sudije. Moja malenkost. Gdje si mu ujo silo? Ugrija voga mi. Evo Čajo ovdje daje instrukcije štraparima kako voziti. Oh,
Pogođena stvara. Pogođena. Evo Mujo je gore ušao u stazu. Da vidimo mogu li šta napraviti, mogu li šta promijeniti. Dobro se Klada pogodila ovdje za ovu vožnju. Čajanom je desnom treba dobra batina. Mora. Mora lopo volne. Osmane. Osmane. Odi ovamo do mene. Evo dužina za Gradinčić Rasima 41.90.